Vođa Čečenije Ramzan Kadirov objavio je na svom Telegram kanalu da je ostalo samo 20-25% sastava 4. jurišne brigade Nacionalne garde Ukrajine. Ona se bori u pravcu Kleščevke. Juče Abdi Alaudinov, komandant specijalne jedinice Ahmat, razgovarao je sa zarobljenicima koji su se borili u pravcu Kleščevke u sastavu 4. jurišne brigade Nacionalne garde Ukrajine. Njihova jedinica je, prema rečima zatvorenika, izgubila ogromnu količinu ljudstva u borbama i sada ima samo 20-25% ljudstva. Ova situacija tera mnoge od njih da razmisle i naprave jedini pravi izbor da polože oružje, tvrdi on. Četvrta brigada Ukrajinske nacionalne garde formirana je 2016. godine kao elitna jedinica, obučena i organizovana po NATO standardima. Brigada je navodno bila uključena u borbu protiv ruskih vazdušno-desantnih trupa u bici za aerodrom u Hostomelu na samom početku rata.